Poštovani gledaoci, MyTV sportski pozdrav sa prepunog stadiona Grbavica. Očekujemo početak prvog susreta drugog kola kvalifikacija za konferencijsku ligu u kojem Željezničar dočekuje Nefći iz Bakua. Svi vi koji niste bili među ovih 13.000 sretnika da dođete do ulaznice za večerašnji susret ili ste bili spriječeni doći večeras na Grbavicu, imate priliku samo i ekskluzivno na kanalu MyTV pratiti večerašnji susret. Ta ista situacija bit će i za 7 dana kada ćemo gledati revanš susret ova dva tima. U nastavku ću vas pustiti da uživate u ovim predivnim kadrovima koji nam dolaze sa stadiona Grbavica, da čujete popularnu Grbavicu, nezvaničnu himnu navijača Željezničara u njihovom izvođenju, a nakon toga ćemo nastaviti sa informacijama vezanim za večerašnji susret. Nadam se da ste uživali u ovim sjajnim kadrovima koji nam stižu sa stadiona Grbavica. Zaista su navijači Željezničara i večeras 12. igrač svog kluba u prvoj utakmici druge runde kvalifikacija za konferencijsku ligu između Željezničara i Nefćija iz Bakua. Gosti iz Azerbejdžana su blagi favorit u ovoj utakmici, ali uz ovakve navijače i susret protiv Dinamo Minska igran prije 14 dana na ovom stadionu, niko nije favorit protiv ekipe Željezničara, pa tako ni Nefći. Trenutna temperatura u glavnom gradu Bosne i Hercegovine 19 stepeni Celzijusa gotovo, pa idealni uslovi za odigravanje ovog susreta. Fudbaleri Željezničara su tu već u tunelu spremni za izlazak na teren. I moj trener Nermin Bašić problema sa sastavom, otpao je Edin Rustemović koji u prethodne dvije utakmice bio standardan tu na poziciji defanzivnog veznog. Od prve minute ponovo Biber tu na poziciji zadnjeg veznog sa Mekićem. Zanimljivo, dvojicu napadača na teren odlučuje poslati trener Nermin Bašić, tako će Dženan Haračić, a iza njega Sulejman Krpić djelovati u napadu ekipe Željezničara. Ono što je najvažnije za našeg predstavnika jeste da su Jašarević i Galić spremni za ovu utakmicu. Po krilima će igrati Amoa i Drljo. Sa druge strane, gosti iz Bakua imaju problema. Znate da je njihov najbolji igrač napadač Mateus Saldanje, koji je Brazilac koji igrao kao posuđen fudbaler iz japanskog Jeff Uniteda, odlučio napustiti Nefći, odlučio napustiti Baku, karijeru svoju nastavit će u beogradskom Partizanu. Tako da gosti iz Bakua večeras na Grbavici igraju bez onog klasičnog napadača, takozvanu lažnu devetku. Igraće Filip Ozobić, fudbaler koji dolazi iz Hrvatske, koji je jedan period svoje karijere igrao za Hajduk, igrao je i za Dinamo, o tome ćemo govoriti nešto kasnije. Ono što je važno istaći u samom uvodu da je Ervin Kofi fudbaler koji ima iskustvo igranja u Francuskoj Ligi 1 i koji je prije nekoliko dana stigao u ekipu Nefćija, ostao na klupi za rezervne fudbalere. Na terenu je fudbaler sa brojem 44, Juri Matijas, fudbaler koji dolazi iz Brazila, koji je u ljetnom prelaznom roku za milion eura stigao u ekipu Nefćija iz Bakua. Fudbaler koji igra na poziciji stopera i on je najskuplji fudbaler ovog tima. Njegova tržišna vrijednost je 1,8 miliona eura. Kapiten ekipe Emin Mahmudov, fudbaler sa brojem 8. Sa druge strane, kapiten Željezničara je Aleksandar Kosović, koji je ponovo zauzeo svoje mjesto u zadnjoj liniji ekipe Željezničara. Na golu će biti Ajdin Mulalić, koji je stigao iz
slovenskih domžala u ljetnom prilaznom roku. Legendarni Adrian Mutu pozdravljen aplauzima na stadionu Grbavica. Legendarni rumunski fudbaler koji za sebe ima bogatu igračku karijeru, sada se odlučio za trenerski poziv Neftči, je njegov četvrti trenerski angažman u profesionalnoj karijeri. Ranije je Adrian Mutu radio u mladoj reprezentaciji Rumunije, također vodio je Mutu i Krajovu i Rapid iz Bukurešta. Prije nekoliko dana preuzeo je ekipu Neftčija iz Valkova. Igrači jednog i drugog tima izlaze na teren na golu Neftčija. Dobro poznato lice Ivan Brkić, fudbaler koji u svojoj karijeri već imao priliku igrati na Grbavici, ali kao fudbaler Zrinskog, željezničar u plavim dresovima Neftči.